Pobjednik tradicionalnog bogojavljanskog plivanja za časni krst u Trebinju, 16-godišnji Veljko Jovanović, kaže da mu je ovo treći put da se takmiči u hladnoj rijeci Trebišnici, a da je presrećan što je osvojio prvo mjesto. Osjećaj je divan, ne mogu ga opisati riječima, mogu samo da kažem da mi dosta znači i da mi od svih medalja koji sam mogao da svojim na plivanju, ovo je najvažnije. Jedan od najmlađih učesnika bio je 11-godišnji Srđan Kurtović. Ovo mi je prvi put, ovo mi je bila želja da ode pliva Trebinju. Dobar mi osjećaj, ali bilo je hladno na početku, ali već na polovini rijeke mi je bilo toplo. Ove godine učestvovao je rekordni broj plivača, a među njima bila je i Laurensi Milinić, Francuskinja koja živi i radi u Nevesinju. Dobro, hladno, ali ne previše dobro je. Pošto došla sam sada ovamo da živim u Nevesinje, ona je... Ja sam terapeut i onda tamo fizioterapeut i sve mi se sviđa ovamo, sve lijepo. Prethodno je u sabornom hramu u Trebinju služena sveta liturgija, a gradskim ulicama prošla je i svečana litija. Takmičari su poslali poruku podrške pravoslavnim vjernicima i Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori.